Londonska oldtimerska atrakcija Regent Street Motor Show prvi put je održan 2015. godine i od tada redovito privlači više od pola milijuna posjetitelja. Prema tradiciji tijekom ovogodišnje manifestacije glavna londonska turistička atrakcija pretvorena je u najveću izložbu oldtimera, otvorenu za sve posjetitelje. Cesta je zatvorena za promet i ispunjena svjetlucavom zbirkom blistavih automobila. Postrojena su vozila od najranijih dana razvoja automobila, pa sve do najnovijih električnih gradskih automobila i egzotičnih superautomobila. U središnju pažnje bila je promocija američke kultne ceste koja spaja istočnu i zapadnu obalu, protežući se od Chicaga do Santa Monike u Kaliforniji. Tim povodom izložene su američke ikone na 2 i 4 kotača, kao što su Ford Thunderbird, kabriolet iz 60-ih, Dodge Charger i nekoliko Harley Davidsona. Glavna atrakcija bila je više od 100 pionirskih vozila izgrađenih prije 1905. godine. Obilježeno je i nekoliko ključnih obljetnica, 70 godina modela Jaguar XK120 Sportster i 80. rođendan Volkswagen Bube. Pažnju je privukao i automobil DeLorean iz filma Povratak u budućnost. Ova manifestacija jedan je od najvažnijih događaja sedmodnevne svečanosti ispunjene različitim automobilističkim događanjima u organizaciji Royal Automobil Kluba.